Vakcinacija protiv sezonskog gripa počela je i u opštini Stara Pazova. Domu zdravlja dr. Jovan Jovanović Zmaj distribuirana je dovoljna količina četvorovalentne vakcine, a vakcinu je moguće primiti u ambulantama u svim naseljima opštine Stara Pazova. Sama vakcinacija ima da se obavlja u svim ambulantama pripadajućeg doma zdravlja Stara Pazova. Naravno da je potrebno zakazati termin kod izabranog lekara i popričati sa svojim izabranim lekarom o potrebi vakcinacije protiv sezonskog gripa. Zdravstveni radnici preporučuju da se osobe koje su u riziku, hronični bolesnici, oboleli od malignih bolesti, osobe sa dijabetesom, stariji od 65 godina, trudnice, vakcinišu što pre, jer je zaštita neophodna. U sezoni 2022-2023 zaštita od virusa gripa je od velikog značaja s obzirom na komplikacije koje se mogu javiti ako se udruženo jave virus gripa i aktuelnog COVID-a. Početak oktobra je pravo vreme za primanje vakcine protiv gripa. Pravo vreme za primanje vakcine jeste upravo zbog toga što je potrebno jedno par nedelja da nam se razvije odgovarajući imuni odgovor na same komponente vakcine, samim tim i da nas štiti od nadolazeće sezone gripa. Ove godine vakcinacija protiv gripa sprovodi se četvorovalentnom vakcinom koja ima širi spektar i bolji učinak, jer uključuje dva soja virusa gripa tipa A i dva soja virusa gripa tipa B, za koje se očekuje da dominiraju tokom ove sezone. Po potrebi Staropazovački dom zdravlja će obezbediti i dodatne količine cepiva.